Zdravo ljudi! Danas ćemo pričati o jednoj bolesti koja se naziva hemofilija A. Prije nego što krenemo sa cijelom pričom, hajde prvo da vidimo šta se krije iza ove riječi. Prvi dio riječi hemo označava krv, dok drugi dio riječi filija označava ljubav. Sada, ono što su mislili da kažu kada su spojili ove dvije riječi jeste da ove osobe imaju povećanu sklonost ka krvarenju. Hemofilija je urođena koagulopatija. Urođena zbog toga što postoji genetski defekt koji dovodi do ispoljavanja ove bolesti, a koagulopatija u smislu da postoji problem sa zaustavljanjem krvarenja, odnosno koagulacijom. Hemofilija je bolest koja zahvata 1 na 10.000 muškaraca. Ovo se odnosi na sve hemofilije, a oko 80% svih hemofilija je upravo hemofilija A. Sada, zašto govorimo podatke samo kod muškaraca? Pa, zbog toga što se ova bolest ispoljava uglavnom kod njih, to jest kod nas, i ja sam neki muškarac valjda. Hajde da vidimo zašto je to tako. Glavni problem kod hemofilije je nedostatak faktora 8, a gen za faktor 8 se nalazi na polnom hromozomu X. Također, ova bolest spada u grupu X recesivnih oboljenja, što znači da bi se ona ispoljila, svi X hromozomi kod osobe moraju biti defektni. Da se brzo podsjetimo genetike, žene imaju 2 X hromozoma, dok muškarci imaju samo 1. Kada to tako kažemo, očigledno je da je dosta veća vjerovatnoća da se bolest ispolji kod muškarca. Žene koje imaju jedan normalan i jedan defektan X hromozom će uglavnom biti asimptomatski prenosioci, što znači da imaju 50% šanse da taj hromozom prenesu svom djetetu. Istina, u nekim slučajevima i žene sa jednim defektnim X hromozomom mogu imati neki oblik hemofilije, ali će to uglavnom biti blaga hemofilija. Na kraju, da pojednostavimo, muškarci obolijevaju, dok su žene asimptomatski prenosioci. Faktor 8 se sintetiše u jetri, a u krvi se nalazi vezan za von Willebrandov faktor. Von Willebrandov faktor stabilizuje faktor 8, produžavajući njegov životni vijek. Ono što je nama bitno za hemofiliju jeste da faktor 8, kao i ostali faktori koagulacije, učestvuje u normalnom procesu koagulacije i sada ćemo se brzo podsjetiti kako izgleda taj proces. Kada dođe do oštećenja krvnog suda, prvo što se dešava jeste primarna hemostaza. Tu dolazi do aktivacije trombocita koji se lijepe jedan za drugi i na taj način popunjavaju nastalo oštećenje na krvnom sudu. Taj početni proces je očuvan u hemofiliji i funkcioniše normalno. Nakon te primarne hemostaze na red dolazi sekundarna hemostaza u kojoj učestvuju faktori koagulacije, a krajnji produkt sekundarne hemostaze jeste stvaranje fibrinske mreže kojom se definitivno zatvara defekt na krvnom sudu. I to je ono što je poremećeno u hemofiliji. Ta sekundarna hemostaza se odvija na dva načina koji su nazvani spoljašnji i unutrašnji put. Faktor 8 koji je defektan u hemofiliji A učestvuje u unutrašnjem putu koagulacije, pa će se na taj način koagulacija teže odigravati, dok je spoljašnji put koagulacije očuvan i to će nam kasnije biti značajno za dijagnostičke parametre i laboratorijske testove. Sada ćemo prijeći na kliničku sliku hemofilije, a prije toga brzo lajkujte ovaj video i prijavite se na kanal ako vam se sviđa ovaj tip snimaka. Hvala vam puno. Hemofiliju dijelimo na 3 stepena, teška, umjerena i blaga hemofilija. Stepen hemofilije direktno zavisi od procenta funkcionalnog faktora 8. Najteži stepen hemofilije nastaje onda kada postoji manje od 1% faktora 8 i to je teška hemofilija. Ovi bolesnici krvari često i spontano, javljaju se krvarenja u meka tkiva, zglobove, također mogu da krvare u retroperitoneum gdje zbog pritiska na nerve se može razviti femoralna neuropatija. Svakako, najtežu kliničku sliku će dati krvarenje u CNS koje može završiti i fatalno. Umjerena hemofilija se prezentuje onda kada postoji između 1 i 5% funkcionalnog faktora 8. Ovi bolesnici neće krvariti tako spontano kao što je to bio slučaj u teškoj hemofiliji, ali opet krvari poslije nekih bezazlenih povreda. Na kraju, blaga hemofilija se ispoljava kada postoji između 6 i 25% funkcionalnog faktora 8. Ove osobe krvare rjeđe nego u prethodna dva oblika, odnosno potrebne su povrede većeg stepena nego u umjerenoj hemofiliji, ali u odnosu na osobe bez hemofilije ipak češće krvare. Dakle, vidjeli smo da je glavni problem u hemofiliji krvarenje, koje je posljedica disfunkcionalnog procesa hemostaze. Hajde da vidimo koji su dijagnostički parametri za hemofiliju A.
Suštinski u laboratoriji nas zanimaju dvije glavne stvari. Prva je određivanje parcijalnog tromboplastinskog vremena koje će u hemofiliji A biti produženo. Ovo je test koji ispituje funkcionalnost unutrašnjeg puta koagulacije, a kako je faktor 8 sastavni dio tog puta, logično je da će taj put biti usporen te da se parcijalno tromboplastinsko vrijeme produžava. Druga stvar, odredit ćemo aktivnost faktora 8 i vidjet ćemo da će njegova aktivnost biti snižena. Ostali laboratorijski testovi koji se tiču hemostaze će uglavnom biti u granicama normali. Trombociti se nalaze u normalnom opsegu jer njih ne dotiče ovaj poremećaj. Primarna hemostaza u kojoj oni učestvuju se odigrava normalno. Protrombinsko vrijeme je test kojim se ispituje funkcionalnost spoljašnjeg puta koagulacije. A kako smo malo prije rekli da je taj spoljašnji put koagulacije očuvan, tako će i ovaj test biti u referentnim vrijednostima. Kako se liječi hemofilija A? Pa, kako je glavni problem nedostatak faktora 8, liječit ćemo je upravo nadoknadom faktora 8. Prvo je u upotrebi bio koncentrat faktora 8 koji se izvlači iz krvi mnogobrojnih dobrovoljnih davalaca. I danas se koristio ovaj vid supstitucije, mada sve više se počinje koristiti laboratorijski napravljen rekombinantni faktor 8. Ono što se vremenom može razviti kod osoba koje primaju strani faktor 8 jeste da se stvore inhibitori, odnosno antitijela protiv njega. To primijetimo kada primjena egzogenog faktora 8 više nema efekta i tada se mogu koristiti neki drugi agensi, kao što je recimo aktivirani protrombinski kompleks, koji sadrži aktivirane faktore 2, 7, 9, 10 i oni se nazivaju bypass agensi jer unošenjem ovih aktiviranih faktora zaobilazi se potreba za faktorom 8 u procesu koagulacije. Ali, da pojednostavimo, većina osoba sa hemofilijom A dobro reaguje na supstitucionu terapiju sa egzogenim faktorom 8. Drugi vid terapije se može koristiti kod blage hemofilije, a to je desmopresin. Ono što desmopresin radi jest da povećava oslobađanje von Willebrandovog faktora iz endotela i trombocita, a kako smo malo prije rekli da je taj faktor nosač i stabilizator faktora 8, tako će ovim postupkom doći i do povećanja nivoa faktora 8 i na taj način će se blaga hemofilija popraviti. I to bi bilo sve što se tiče današnje teme. Hvala što ste gledali. U komentarima možete pisati šta biste htjeli da vidite u narednim snimcima. Također me možete zapratiti na Instagram stranici, a vidimo se naredni put i srećno sa učenjem.